Odluka je morala biti izmenjena nakon što su za to stvoreni uslovi u školama. Nije bilo uslova u školi u selu Mečkovac za boravak predškolske dece. Objekat stare škole je bio ruiniran i neuslovan, a prostor u kome je radila škola nije bio dovoljan za realizaciju predškolskog programa. Zahvaljujući angažovanju lokalne samouprave i obezbeđivanju donatora, škola je rekonstruisana na zadovoljstvo svih. Ovo selo je dobilo novu zgradu, odnosno novu školu, stvorili su se uslovi i za otvaranje predškolskog, odnosno isturenog odeljenja predškolske ustanove. Menja se član 4 odluke o, u poglavlju izdvojeno odeljenja u osnovnim školama, osnovnoj školi, znači Dositej Obradović, gde se dodaje izdvojeno odeljenje Mečkovac sa oblicima rada poludnevni boravak, pripremni predškolski program u poludnevnom trajanju. Na sreću javila se potreba za izdvojenim odeljenjem i u selu Toplac, gde je veći broj dece u radnoj 2019. i 2020. godini. Ovo je izdvojeno odeljenje osnovne škole Predrag Deveđić iz Vranjske Banje. U osnovnoj školi Predrag Deveđić Vranjska Banja kod izdvojenog odeljenja Toplac dodaje se kao oblik rada pripremni predškolski program u poludnevnom trajanju. Za formiranje izdvojenih odeljenja predškolske ustanove neophodan minimalan broj dece je 5. Obe škole u izdvojenim odeljenjima otvorile su vrata za druženje i boravak najmlađih, kao i za neophodnu pomoć roditeljima koji rade.